Hrišćani širom sveta koji poštuju julijanski kalendar predstojećeg vikenda slave Vaskrs, praznik koji simbolizuje pobedu života nad smrću. Prethode mu Velika subota i današnji Veliki petak koji simbolizuje stradanje Isusa Hrista i njegovo raspeće na krstu na Golgoti. Veliki petak se smatra najtužnijim danom hrišćanstva, a na ovaj dan se ne služi liturgije osim ako su blagovesti. Na Veliki petak se posti i jede samo suvi hleb i pije voda, a običaj je da se danas farbaju vaskršnja jaja, najčešće crvenom bojom koja simbolizuje Hristovu krv. Prvo obojeno jaje stavlja se na stranu do idućeg Vaskrsa i zove se čuvar kuća. Ovaj dan hrišćanske žalosti je i posljednji i najznačajniji u nedelji stradanja za sav hrišćanski svet, a njegova smrt je uvod u radost Vaskrsenja koje pravoslavna crkva ove godine obeležava u nedelju 19. aprila. Vaskrs je najveći hrišćanski praznik jer suština hrišćanskog učenja označava Hristovo vaskrsnuće iz mrtvih kao pobedu vere i života nad smrću. Na Vaskrs se skidaju oltarske dveri da bi se time pokazalo da je Isus Hristos po crkvenom učenju uskrsnućem pobedio smrt i otvorio rajska vrata. Po crkvenom učenju Isus je raspet u petak, subotu je preležao u grobu u Josifovom vrtu, a u nedelju zorom osetio se snažan zemljotres i anđeo Boži sleteo je na grob. Stražari koji su čuvali grobu strahu su popadali kao mrtvi, a Isus vaskrsao. Na Vaskrs je po verovanju prvo Marija Magdalena srela Hrista, a potom se on ukazao i svojim učenicima. Samo učenik Toma, koji je bio odsutan, nije odmah poverovao da je Hristos vaskrsao, pa je morao lično da se uveri, otuda u narodu uzrečica neverni Toma. Ljudi se za ovaj praznik pozdravljaju sa Hristos vaskrse i vaistinu vaskrse. Cijela nedelja praznika zove se Sveta nedelja, a tada se pevaju radosne crkvene pesme. Na prvom Vaseljenskom saboru u Nikeji 325. godine odlučeno je da se Vaskrs svuda praznuje istog dana, pošto se ispune tri uslova. Posle prolećne ravnodnevnice, prve nedelje posle jevrejske pashe i posle prvog punog meseca. Vaskrs je pokretan praznik, uvek se vezuje samo za nedelju i može pasti u razmaku od 35 dana, od 4. aprila do 8. maja po starom julijanskom kalendaru, odnosno od 22. marta do 25. aprila po novom gregorijanskom računanju vremena. Radiotelevizija Novi Pazar povodom vaskršnjih praznika tradicionalno i ove godine pripremila je bogat dvodnevni program čije emitovanje počinje u nedelju u ranim jutarnjim satima. Verujemo da ćete uživati u filmskim, muzičkim, dokumentarnim i zabavnim sadržajima. Redakcija informativnog programa Radiotelevizije Novi Pazar pravoslavnim vernicima čestita predstojeće vaskršnje praznike.